Prvo želim da se zahvalim velikom prijatelju Bosne i Hercegovine, ministru Frank-Walter Steinmeieru, i nismo se vidjeli u ovom kapacitetu već 8 godina, i evo ovdje se puno toga promijenilo, ali njegovo prijateljstvo i prijateljstvo Njemačke prema Bosni i Hercegovini, naprotiv, se pokazuje sve više i više. Želim da iskažem zahvalnost, posebno za ono što se desilo u međuvremenu nakon planirane posjete. Posjeta je planirana u mirnije vrijeme, drugačije vrijeme prije ovih poplava. Posjeta je planirana u okviru konferencije koje je gospodin ministar bio glavni uvodničar o ekonomskoj reformi u Bosni i Hercegovini, ali mi smo i dalje posvećeni onome što je bio naš prioritet prije ovih poplava, a to je da iskoristimo šansu koju je, zahvaljujući i ministru Steinmeieru, Bosna i Hercegovina dobila od strane ministarskog vijeća Europske unije prije nekih mjesec dana, kada smo dobili vrlo jasnu poruku da Bosna i Hercegovina može računati zaista na jedan svježiji pristup koji ne podrazumijeva smanjivanje obaveza koje imamo, nego naprotiv, ispunjavanje njih, ali na jedan brži način i prije svega fokusiranju na ono što su pitanja za ljude u ovoj zemlji najvažnija, a to je borba protiv korupcije, organiziranog kriminala i posao. Mi i dalje očekujemo da se upravo ovih narednih nekoliko mjeseci koje je pred nama, da se reforme koje se tiču ekonomskih pitanja u Bosni i Hercegovini, reforme koje se tiču borbe protiv organiziranog kriminala i korupcije, da imaju podršku međunarodne zajednice u potpunosti, Evropske unije posebno, kao i da nakon izbora u ovom vremenu koje je pred nama se takmičimo u tome kako da rešavamo probleme, kako da idemo brže prema reformama, i ove poplave nas na neki način obavezuju, ova nesreća nas kao zemlje obavezuje da radimo više zajedno, jer upravo sam mom starom prijatelju, ministru Steinmeieru, rekao da su ljudi u Bosni i Hercegovini pokazali toliki stepen solidarnosti, da se u ova teška vremena vidjelo da ne postoje ni etničke, ni vjerske, ni entitetske razlike, da su ljudi u čitavoj zemlji se digli na noge i gledali kako da pomognu jedni drugima. Šteta koja je napravljena, svi znamo da je enormno velika. Mi očekujemo da se u vremenu narednih 15 dana pod liderstvom Evropske komisije, UN-a i Svjetske banke, da se dođe do adekvatne procjene i da u toj procjeni se dođe do što je moguće egzaktnijeg podatka o stepenu štete, ali da na osnovu toga vidimo kako da u jednom najskorijem vremenu, u 7. mjesecu, početkom 7. mjeseca, organiziramo jednu donatorsku konferenciju koja je bila posvećena isključivo rekonstrukciji nastaloj ovom nesrećom. Ta rekonstrukcija nastala ovom nesrećom treba da bude komplementarna sa onim o čemu smo razgovarali, to je ekonomija i ekonomske reforme. Da se vidi da u to idemo i kroz ekonomske reforme i da prva dva prioriteta nam budu u ovoj fazi rekonstrukcije krov nad glavom za ljude koji su ostali bez krova nad glavom, da do zime imaju krov nad glavom, i posao oni koji su ga izgubili, da im pomognemo od malih poduzetnika do velikog broja ljudi koji su u poljoprivredi, u preduzećima koja su krenula da rade zahvaljujući privatnoj inicijativi, da pomognemo njima i da iskoristimo obnovu Bosne i Hercegovine za kreiranje novih radnih mjesta. I što je možda najvažnije, o čemu smo razgovarali, možda je ovo šansa koju ne smijemo propustiti. Šansa da ujedinimo zemlju. Šansa da se ujedinimo na način na koji su se ujedinili ljudi u ovoj zemlji kada su pomagali jednim drugima u proteklim danima. I ljudi koji vode ovu zemlju nemaju pravo da tu šansu ne iskoriste, i vjerujemo da oni koji u ovom vremenu koje je pred nama pokažu da su shvatili poruku ljudi iz februarskih protesta, da su shvatili poruku ljudi
kroz poplave koje smo imali, da ti ljudi u stvari treba da u zemlju ujedine. I očekujemo pomoć Njemačke u tome, a siguran sam da ćemo je dobiti.